povijesno gledanje, pitanje LGB prava u Europskoj uniji su krenula prvo sa, znači 90-ih sa inkluzijom, odnosno sa tom inkluzijom u nekakvo područje rada, jer je bilo bitno da, znači, što više osoba bude, znači, radno, da bude produktivno, u tom smislu proizvodnje kapitala, whatever, koji su onda, znači, prepoznate kao LGB skupina je prepoznata kao jedna ogromna skupina koja donosi, odnosno ne može donositi, ako je diskriminirana, ne može donositi toliko para koliko bi trebalo. I tu je onda krenula cijela priča i sa financiranjem, ja mislim, pretpostavljam, ne bi rekao, mislim, da, uglavnom, sa financiranjem takve vrste aktivizma, koja onda nije bila, jednostavno nije bila, to te je uvijek bilo toliko malo i jadno da, mislim, dobro sad, možda pogrešne riječi koristim, ali u tom nekom smislu zanemareno. Ja osobno vidim kao najveći problem cijeli sustav i ako, mislim, i zakonski i medicinski i sve koji polazi, znači, na cis-seksističkim principima. Znači, da bi se ja zaposlio, da bi mogao, da bi funkcionirao, da bi bio ekonomski neovisan, da bi se zaposlio, ja moram proći kroz neki administrativni sustav koji, znači, polazi samo od sebe, polazi od pretpostavke da se moj rodni identitet i moj pravni rod u dokumentima podudaraju. Ako se to ne događa, ljudi ne znaju šta bi, znači neće me zaposliti. Zato mislim, tu je taj cis-seksizam i transfobija dosta očita je, mislim, zapravo i u zdravstvenoj skrbi, koja je isto jedna od bitnih stvari, jer recimo ako ja nemam financijsku neovisnost, a u Republici Hrvatskoj se, recimo, zdravstvena skrb, specifična zdravstvena skrb koja je potrebna nekim trans osobama, ne financira od strane države, ja bez ikakvih prihoda ne mogu sebi pokrivati niti hormonsku terapiju, koja je meni osobno, recimo, potrebna, nekima možda nije, ali ako to, onda ne mogu, nisam okej sa tim da živim bez toga, onda ne mogu, niz tih prepreka koje su u tom nekom krugu koji se ne može prekinuti. Znači, ne mogu plaćati hormone, a izgledam, ne znam, nenormativno, ne mogu se zaposliti, ne mogu bla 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 bla. Znači, taj neki krug koji zapravo sav nekako je izgrađen kroz norme koje su onda pojačane i zakonima i ne znam, medijskim reprezentacijama i sve, apsolutno svaki aspekt nekog života svakodnevnog i ovog institucionalnog i ovog nekog privatnog u smislu, ne znam, obiteljskog života ili što je dobro, obitelj može isto biti institucija, ali znači nekako mi se čini da sve to je uvjetovano, znači, nekakvim cis-seksističkim normama. I dalje patologizacija nečeg identiteta koja stvara, proizvodi opet taj cijeli krug stigmatiziranja trans osoba kao nestvarnih ili nepravih i bla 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 bla, je apsolutno oblik nasilja. Pardon, i to, mislim, bez pardona.
I to je, to nije, to stvarno nije okej. U principu, mislim da je tu ono najbitnije reći da opet u svakom slučaju osobe bi trebale imati znači pravo na samoodređenje, što bi onda recimo kao u praksi moglo izgledati tako da ako je nekome potrebna psihološka pomoć, da ju naravno kao i svakoj drugoj osobi koja nije trans, da ju može zatražiti i dobiti. Ali ako nekome nije, ako netko sam procijeni da mu nije potrebna pomoć, već da mu je potrebno samo to da promijeni dokumente ili da dobije, ne znam, zdravstvenu skrb u obliku u nekom drugom obliku poput, ne znam, hormonske terapije ili nekakvih operacija ili bla bla bla, da onda to može ostvariti bez da znači prolazi kroz te neke procese procjenjivanja autentičnosti vlastitog identiteta ili, mislim, tu je u biti cijeli problem, što se opet se medicina znači proizvodi zapravo značenje što to jest biti transrodna ili transspolna osoba, i onda se ne miče, nije fleksibilna oko te kategorije, zato što je to medicina, uvijek je u pravu i ne može pogriješiti, ne? Mislim, ja sam sarkastičan, da bude jasno, može pogriješiti i griješi. Za mene taj oblik grupa podrške koje znači koje vode trans osobe za trans osobe ima najviše smisla u nekakvom procesu ili liječenja ili čega već tih svih rana koje dolaze od neprihvaćanja u smislu nemogućnosti pronalaska posla, odbacivanja od strane obitelji, nema pojma, stanodavca ili čega, koga god već, ne znam, meni recimo nisu htjeli račun u banci zatvoriti zato što imam takve dokumente kakve imam, mislim, totalno banalne, a užasno destruktivne situacije koje se događaju i koje se onda na tim grupama mogu, ja mislim, nekako najlakše, mislim, dobro, nekom je potrebna recimo podrška kao 1 na 1 ili ne znam, ok, super, da, i to uvijek, ali mislim je puno bolje da tu podršku pružaju naravno educirane osobe za koje bi idealno bilo da su i same trans, ne.